Sajra je učenica Srednje škole primijenjenih umjetnosti u Sarajevu. Nominovana je za najboljeg učenika u federaciji. Ponosna je na ovu nagradu jer kaže da je svojim predanim radom i zaslužila. Jako puno ulažim u kulturu i stalo mi je da uspijem u kulturi jer zato što kultura trenutno i nije najbitnija u našem gradu. Hana Galijašević je učenica 4. razreda gimnazije u Velikoj Kladuši. U julu ove godine je proglašena najuspješnijim učesnikom Evrope na takmičenju World Scholars Cup u Ateni. Na tom takmičenju Hana je osvojila 6 zlatnih i 8 srebrnih medalja. Ja ću studirati tamo gdje mi pruža najbolje prilike i gdje će mi pružiti najkvalitetnije obrazovanje. Sad, da li će se Bosna i Hercegovina odlučiti da postane ta zemlja koja će mene primiti, onda to je definitivno na njoj. A ja tražim kvalitetno obrazovanje i tražim nešto što će mene zadovoljiti u smislu nauke i istraživanja i poboljšanja same sebe. Ukupno 54 učenika osnovnih i srednjih škola primili su diplome i jednokratne novčane nagrade u iznosu od 450 maraka za učenike osnovnih škola, odnosno 550 maraka za srednjoškolske učenike. Oni su se istekli, ja bih rekla, ne samo kroz takmičenja na koje smo općenito navikli, dakle iz onih predmeta koje imaju u svojim redovnim, rekla bih, nastavnim aktivnostima, nego imamo i danas učenike i učenice koje su postigli zapažene rezultate, recimo u takmičenjima iz robotike, što je onako prilično osvježavajuće, što znači ipak da postoji nekako i naučna zainteresiranost mladih ljudi u Federaciji Bosne i Hercegovine. Nagrada je ovo za trud, rad i angažiranost ovih mladih ljudi koji predstavljaju temelj našeg društva.